Dobro jutro kolege, dobro jutro poštovani gledalci. Jutros govorimo o umjetnosti. U Palama će večeras biti otvorena međunarodna likovna kolonija Art Simpozijum Jahorina 2023. godina. Tim povodom u narednim minutama razgovaramo sa Lazom Savićem, osnivačem i umjetničkim rukovodiocem Art Simpozijuma. Dobro vam jutro, dobrodošli. Dobro jutro i želim dobro jutro gledalacima BN televizije. Je li sve spremno za ovogodišnju 19. međunarodnu likovnu koloniju? Da, sve je spremno. Evo, najavili se, neki su već krenuli na put. Ove godine ćemo imati prvi put, ugostit ćemo umjetnike iz Grčke i jednog umjetnika iz Indije. Osim njih, ovdje će učestvovati još umjetnici iz Makedonije, Srbije i Bosne i Hercegovine. Sa kakvim radovima će se predstaviti umjetnici? Evo vidite ovamo iza leđa već ovi umjetnici koji su došli, jedan iz Srbije, jedan iz Bileće, oni već rade 10 dana, a ostali će večeras počeo sa radom, 15. i ovom prilikom želim da pozovem sve ljubitelje likovne umjetnosti da će večeras u 20 časova na ekonomskom fakultetu biti otvoren 19. saziv Art Simpozijum Jahorina. Do kada traje saziv? Saziv traje do 24. jula. Dakle, u tom periodu će i posjetioci moći da pogledaju radove? Da mogu oni sad da navrate ovdje, da gledaju ove vajare kako rade skulpture u kamenu, a slike će gledati ovdje u prostorijama studentskog doma. Ovo je jedinstvena prilika da ovdje u Palama zainteresovani posjetioci pogledaju značajna ostvarenja iz svijeta umjetnosti. Pa jedinstvena je prilika, međutim, nisu baš toliko zainteresovani građani Pala koliko vidim za ovakvu vrstu umjetnosti. Oni više pretenduju muzici nekoj, šund muzici i tako. Kako je bilo prethodnih godina? Kako ste zadovoljni posjećenošću Art Simpozijuma? Naravno, na početku kolonije, to je 2003. godine kad smo počeli, bilo je veliko interesovanje. Naravno, kad smo počeli likovnu koloniju Pale 1996. godine, onda je bilo izuzetno veliko interesovanje za likovnu koloniju. Međutim, kako vrijeme odmiče, sve je manje i manje zainteresovanost za ovu vrstu umjetnosti. Kolonija je uspjela da opstane 19 godina. Koliko je ove godine bilo teško organizovati? Ne samo ove godine, svake godine je teško. Evo, ove godine, na primjer, radi se kamen, nisu dobili sredstva ni za kamen, treba platiti učesnicima putne troškove, pa smještaj treba platiti. Međutim, sredstva ne pristižu, nažalost. Kako će ovo izaći na kraju, ja ne znam. Šta kažu nadležni, zbog čega nema sredstava? Pa da vam iskreno kažem, oni su obećali, ali sredstava nema. Imamo obećanja nekakva. Vjerovatno će biti sredstava. Jer ovo je veliki poduhvat. Naprimjer, evo vidite, kamen, on je dovezen iz Bileće, onda kamen je skup, onda putni troškovi skup su umjetnika, isto tako gorivo je poskuplo, sve je poskuplo. A sve to vi finansirate iz svojih vlastitih sredstava? Finansiramo iz sredstava koje dobijemo od grada, od opštine, od ministarstva prosvete i kulture. Međutim, na primjer, prošle godine nisam prošao na konkursu Ministarstva civilnih poslova u Sarajevu, a neki su projekti prošli koji nemaju veze sa kulturom. To je ono što najviše boli, što kažu. Ali upravo to nerazumijevanje nadležnih dovoljno govori koliko se ulaže u kulturu. Pa da vam kažem, ako hoćemo neki turistički grad ovdje da napravimo, on bi trebao da ima neke eksponate iz oblasti umjetnosti, kao što su ove skulpture. Kada odemo negdje u inostranstvo, šta gledamo? Gledamo muzeje, obilazimo muzeje, trgove koji su uređeni. A kod nas toga nema. Nemamo ni galerije čak. Gradske galerije nemamo, nažalost. Koji je cilj kolonije? A cilj?
cilj je da afirmiše likovnu umjetnost, da afirmiše lokalnu zajednicu, grad, Republiku Srpsku, Bosnu i Hercegovinu. Sljedeće godine obilježavate 20 godina postojanja Art simpozijuma. Nadam se da ćemo obilježiti 20 godina, ali dalje kako ćemo vidjet ćemo ako se ovako nastavi, bolje je prestati sa radom nego patiti se. Svakako za kraj apel nadležnim da malo povedu računa u kulturi. Naravno, ja opet ovom prilikom pozivam da prepoznaju, da se potrude da prepoznaju vrijednost ovih radova. Lazo, hvala vam na izdvojenom vremenu. Hvala i vama. Poštovani gledaoci, čuli smo kako će izgledati ovogodišnja 19. Međunarodna likovna kolonija Art simpozijum, koja dakle večeras počinje u Palama. Biće otvorena u 20 časova na Ekonomskom fakultetu u Palama. Sa ovom najevom završavamo naše druženje za ovu subotu. Studio.